desetak domaćih i ruskih biznismena, zahvaljujući raznim odlukama koje su godinama unazad donosili predstavnici nadležnih institucija u Crnoj Gori, postali su vlasnici parcela na najekskluzivnijim lokacijama, i to po cijenama koje su u nekim slučajevima bile čak i do 10 puta niže od tržišnih. Najvrijedniji resurs svake države, a posebno one koja ima izlaz na more, jeste zemljište. Od prodaje zemljišta novac odlazi u budžet i baš zato je važno odgovorno raspolagati imovinom svih građana. Međutim, prema istraživanju redakcije emisije Mehanizam, ispostavilo se da su cijene za povlašćene pojedince bile niže od realnih, čime je potencijalno oštećen budžet Crne Gore. Za donošenje loših odluka, zakona i urbanističkih planova koji su bili na štetu građana, a u korist pojedinaca, predstavnici nadležnih institucija uvijek su, kao po pravilu, za izgovor imali obećanja o razvoju turizma i oporavku privrede. Prema našem istraživanju, brojna zakonska rješenja omogućavaju da se pravila tumače kako kome odgovara u datom trenutku. Tako je svaka prodaja urađena po zakonu, ali se opravdano postavlja pitanje zašto su donijeti loši zakoni i kome je to bilo u interesu. Zato je, između ostalog, bilo moguće da u vrijeme najvećeg ekonomskog buma na tržištu, lokalne vlasti, odnosno predstavnici opština koje su imale najatraktivnije parcele, posebno one na primorju, krenu u nekontrolisanu rasprodaju imovine, i to ispod svake cijene, a da niko zbog toga ne odgovara. Baš kada je zemlja mogla da dostigne najvišu cijenu, lokalne vlasti prodavale su ogromne placeve na licitacijama koje su uglavnom bile organizovane samo za odabrane, a urbanističke planove mijenjale u skladu sa željama biznismena, a ne u skladu sa interesom da se već zaduženi opštinski budžeti napune. Placevi uz obalu mora, najvrijednija imovina države, na kojima su mogli biti izgrađeni turistički kapaciteti, nepovratno su predati u ruke biznismenima koji su ove iste parcele preprodavali zarađujući milione eura. Gradili stanove za tržište ubirajući ogroman profit. Ili jednostavno ne radeći ništa na njima. Što je doprinijelo sumnji da se tržište nekretnina u Crnoj Gori koristi za pranje prljavog novca koji potiče uglavnom iz Rusije. Prema podacima koje je prikupila naša redakcija, crnogorska policija preko Interpola je dobila 52 zahtjeva da istraži poslovanje oko 100 osoba, uglavnom ruskih državljana, zbog sumnje da su u Crnoj Gori novac stečen od kriminala investirali u legalne tokove. Ove istrage, zbog nedostatka dokaza, nisu rezultirale hapšenjima. Sa istim ciljem, predstavnici lokalnih i državne vlasti su u velikom broju slučajeva privatizaciju pretvorili u preprodaju zemljišta. Dok se privreda urušavala, a radnici ostajali bez posla, vlast u ovom procesu nije marila čak ni da li prodaje imovinu koja ima ranije vlasnike, pa će povrh ove rasprodaje doći u situaciju da otplaćuje milionske odštete. Dugove nastale po tom osnovu tako će plaćati svi građani Crne Gore. Paradoks je činjenica da najmoćniji biznismeni, kupci najatraktivnijih državnog zemljišta, istovremeno duguju desetine miliona eura za neplaćene poreze i komunalije. U slučajevima koje je istražila naša redakcija, umjesto procvata turizma, opštine na primorju doživjele su procvat dugova, urbanistički haos i uništavanje najljepših dijelova obale. O svemu tome gledat ćete u prvom serijalu emisije Mehanizam, koja otkriva kako su najvrijedniji državni placevi postali obećana zemlja za odabrane. Oni koji su po funkcijama godinama bili odgovorni za rasprodaju državne imovine, danas su saglasni sa ocjenom da jeste bilo propusta, ali tvrde da niko nije kriv. Za državnu imovinu, konkretno zemljište, prema zakonu je nadležno Ministarstvo financija, a u vrijeme buma na tržištu nekretnina, kada je prodato najviše državnog zemljišta, ministar financija u dva mandata bio je Igor Lukšić. Sve do 2009. godine opštine su samostalno, bez saglasnosti vlade, mogle da prodaju državnu zemlju, zbog čega je i sistem kontrole bio veoma slab.
Takav zakon je promijenjen da bi se spriječile zloupotrebe, ali tek kada je najviše državnog zemljišta prodato po starom zakonu, bez saglasnosti vlade. Ipak i nakon promjene zakona, zloupotrebe koje su rezultirale potencijalnim milijonskim štetama za budžet i dalje su se dešavale. Ono što je ili jednodimenzionalno, ono što ja nikako ne sporim, jeste da postoji mogućnost da je bilo, ako govorimo o prodaju zemljišta, bilo zloupotreba, bilo ako govorimo o privatizaciji, bilo grešaka, ja to nikako ne sporim. Sigurno, je li koji je odgovarao za to da vi znate, da je neko podnio ostavku i tako to? Pa zavisi o kojem... U Crnoj Gori, evo, vladi, vidite, opštinama, da je neko odgovarao za te zloupotrebe. Dobro, pazite, svi smo mi na provjeri, to ne znači da smo mi, ne znam, u mogućnosti da obavljamo ovaj posao dok nam se sviđa. Ne, nego obavljamo ga dok nas, dok neko ne zaključi, odnosno dok građani ne procijene da smo mi loše radili posao i treba da se promijeni. Važna karika u čitavom sistemu godinama unazad je Ministarstvo za uređenje prostora, krovna institucija za planiranje prostora, usvajanje i izmjenu urbanističkih planova, što je jedan od glavnih faktora koji utiče na vrijednost zemljišta. Prema našem istraživanju, kada se na licitaciji proda zemljište ili kada neki biznismen putem privatizacije dođe do atraktivne lokacije, mijenja se postojeći ili usvaja novi urbanistički plan. I tako pojedinci dobijaju mogućnost da grade hiljade kvadrata stambenog ili poslovnog prostora, umjesto da je država prvo mijenjala urbanističke planove, pa onda ponudila zemljište na licitacijama, kako bi se dostigle i do 10 puta više cijene. U slučajevima koje je istražila naša redakcija, lokalne vlasti su mijenjale ili usvajale urbanističke planove uz saglasnost Ministarstva nadležnog za uređenje prostora, na čijem je čelu bio Predrag Sekulić iz DPS-a, koji je odbio razgovor za mehanizam. Prije i poslije Sekulića, ministar nadležan za planiranje prostora bio je Branimir Gvozdenović, također iz DPS-a. Gvozdenović je i danas na čelu Ministarstva za uređenje prostora, a u razgovoru za mehanizam tvrdi da je sve rađeno po zakonu, iako je bilo grešaka. Također smatram da u ovom periodu bilo je boljih i loših rješenja, ali ipak se dešavao neki proces, dešavali su se, da tako kažem, neke poslovne aktivnosti. Treba pokušati da se sve takve aktivnosti svedu na minimum, da se eliminišu, da u slučaju ako je neko prekršio određena pravila, treba da nosi i odgovornost. Do sad niko nije nešto odgovarao, makar da ja znam. Također sam rekao da treba da se te određene stvari u našoj politici još preciznije, znači, definišu. Lično smatram da je ispred nas jedna svjetla budućnost. Prodaja zemljišta i stanova od 2006. do 2008. bila je najisplativiji posao u Crnoj Gori. Kvadrat zemljišta u Bečićima u vrijeme najvećeg buma na tržištu nekretnina dostizao je cijenu i do 1400 eura, dok je opština Budva na istoj lokaciji zemlju prodavala za 230 eura po metru kvadratnom. Cijene stanova vrtoglavo su rasle, pa je u Budvi kvadrat stambenog prostora koštao i do 3000 eura. Takvu situaciju iskoristili su pojedinci. A kako je naše istraživanje pokazalo, lokalni i državni funkcioneri državnu zemlju su prodavali kao da im je cilj bio da zarade biznismeni, a ne građani čije interese treba da zastupaju. Crna Gora ima strašno malo prostora i zato ja lično smatram da u suštini naša najveća vrijednost je u zemljištu. Jer je to nešto što se ne reprodukuje. Vi možete da pravite stanove na hiljade, na 5000, stotine hiljada stanova, ali zemljište ne možete da reprodukujete. Naše istraživanje je pokazalo da se zemljište na način koji je budžet potencijalno oštetio za desetine miliona eura najviše prodavalo u opštini Budva u toku dva mandata DPS-SDP koalicije. Međutim, pojedinačno, najveća prodaja zemljišta 500.000 kvadrata na lokaciji Trsteno dogodila se u Kotoru kada je na vlasti bila koalicija Liberalnog saveza Crne Gore, SMP-a, Srpske narodne stranke i Narodne stranke. Zemljište koje okružuje uvalu Trsteno u opštini Kotor. 2004. godine prodato je po 9 eura po metru kvadratnom.
bez detaljnog plana, ukupne površine 500.000 kvadrata za oko 4,5 miliona eura. Dvije godine kasnije, nakon usvajanja detaljnog urbanističkog plana, prema zvaničnim procjenama Uprave za nekretnine, vrijednost tog placa je uvećana za najmanje 5 puta, dok je opština Kotor zemlju na toj lokaciji u novembru 2014. prodala po cijeni od 87 eura po metru kvadratnom. 10 puta više. Budva. Bijeli rt. Plac od 50.000 kvadrata na lokaciji Bijeli rt u Budvi. Opština je prodala kiparskoj kompaniji Danebrook Limited po 90 eura po metru kvadratnom, dok je ista kompanija susjedne parcele od privatnih vlasnika plaćala po 180 eura po metru kvadratnom. Uz sve to, plac je predmet sudskog spora sa ranijim vlasnicima, koji tvrde da je to njihova zemlja i da opština nije imala pravo da je proda. Bečići, pored crkve Svetog Tome, između magistrale i plaže, kompaniji Capital Estate 2006. prodato je 21.000 kvadrata državnog zemljišta po cijeni od 230 eura po kvadratu, dok je naše istraživanje pokazalo da su se kvadrati na istoj lokaciji prodavali od 1000 eura pa čak i do 1400 eura po kvadratu 2010. godine. Košljun. Plac je prodat za 1,5 milijuna eura kao javno zelenilo. Firma koja je kupila zemlju od opštine preprodala je isti plac po 9 puta višoj cijeni za 11 miliona eura. Ovaj slučaj postao je predmet istrage tužilaštva za organizovani kriminal. Prijevor. Zemlju iznad jaza, pored magistrale, budvanska vlast je prodala nevladinoj organizaciji Automoto društvu Budva po 50 eura po kvadratu. A onda je, 2 godine kasnije, taj isti plac otkupila po duplo višoj cijeni, 115 eura po kvadratu, i to uz saglasnost vlade. Kuljače. Kvadrate placa u mirnom i očuvanom naselju iznad Pržnog, opštinska vlast je prodala kompaniji Capital Estate po 35 eura po metru kvadratnom. Bez detaljnog urbanističkog plana, dok se na tržištu prema zvaničnim procjenama, zemlja na toj lokaciji, ali sa detaljnim urbanističkim planom, prodavala po duplo većoj cijeni, od 70 pa čak i do 200 eura po kvadratu. Krstac. Biznismenu i poljoprivredniku Dušanu Deliću budvanska vlast prodala je zemlju u Reževićima na kojoj je bilo planirano javno zelenilo po cijeni od 59 eura po metru kvadratnom. Nakon prodaje izmijenjen je plan i kupcu je omogućeno da gradi vile za tržište, čime je vrijednost placa automatski porasla za najmanje 2 puta. Podgorica. 15.000 kvadrata na starom aerodromu. Lokalna vlast na čelu sa Miomirom Mugošom prodala je preduzeću Carine bez javne licitacije, po cijeni koja je određena za izgradnju skladišta, a na tom placu gradit će se stanovi i poslovni prostori. Na javnoj licitaciji, koja je kasnije poništena, zemljište je dostiglo cijenu od 13 miliona eura, a neposrednom pogodbom opština ga je prodala za 2,5 miliona eura. Tako nešto bilo je moguće jer prema našem istraživanju postoje uigrane šeme u kojima se najjasnije vidi kako su predstavnici opština i države radili u korist biznismena, ne rukovodeći se interesom da država zaradi. Kako je pokazalo naše istraživanje, tokom prethodnih 10 godina, prodaja državnog zemljišta dešavala se na 2 načina. Biznismen do atraktivne građevinske parcele dolazi na način što od opštine kupi zemlju ili kroz proces privatizacije propalih i obezvrijeđenih društvenih preduzeća dobije atraktivno zemljište. Iza oba ova modela krije se niz uigranih pravila. Kada je u pitanju kupoprodaja opštinske zemlje, sve se odvijalo kroz 2 modela. Ili je zemlja prodavana preko oglašavanja i licitacija na kojima nije bilo pravog nadmetanja, ili je zemlja prodavana neposrednom pogodbom, bez licitacije, kroz takozvano dokompletiranje urbanističke parcele.
takvom prodajom, cijene su bile i do 10 puta niže od tržišnih. Vladajuću većinu na državnom nivou, koja je mogla da usvaja i mijenja zakone, od početka višestranačkog sistema uvijek je predvodio DPS u koaliciji sa SDP-om, Narodnom strankom ili određenim partijama koje predstavljaju manjinske narode. Za to vrijeme vlast se povremeno mijenjala na lokalnom nivou, kao što je bilo u periodu od 2002. do 2005. u opštinama Kotor i Budva, koje su pojedinačno prodale najviše državnog zemljišta. Lokalnu vlast u Kotoru 2004. godine, kada je prodato 500.000 kvadrata u Uvali Trsteno po cijeni od 9 eura po metru kvadratnom, činila je koalicija do tada opozicionih Liberalnog saveza Crne Gore, SNP-a, SNS-a i Narodne stranke. Slično je bilo i u Budvi, gdje je lokalna vlast, koju su činile iste partije, izgubila na izborima 2005. godine i pobjednicima izbora, koaliciji DPS-a i SDP-a, ostavila dug od 14 miliona eura. Nova DPS-SDP vlast krenula je u rasprodaju zemlje da bi nadoknadila dug prethodne vlasti, ali je epilog bio potpuno drugačiji. Koalicija DPS-SDP prodala je oko 200.000 kvadrata najvećih placeva na najekskluzivnijim lokacijama od 2006. do 2012. Ali su dugovi opštine samo rasli. Račun je po više mjeseci bio blokiran. Zaposleni nisu primali plate i po pola godine. A najveći infrastrukturni projekti, poput postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda i desalinizaciju, finansirani su od kredita koje plaćaju građani. Konačno, Državna revizorska komisija je 2010. utvrdila da je Budva, potencijalno najbogatija opština, zapravo najzaduženija u Crnoj Gori, sa neizmirenim obavezama i dugovima od 70 miliona eura. Da li vi možete da kažete generalno da zadovoljni smo, to je bilo ono što smo negdje i planirali? Današnji rezultat. Obzirom da je bilo puno tih odluka, jako je teško reći za sve da je ispunjen cilj. Međutim, generalno, onako, generalno politika prodaje, da li je bila... Ukoliko ste prodali zemlju nekome koje je podnio jedan takav zahtjev, ispunili ste cilj da izađete u susret građaninu ili investitoru. Ukoliko ste ostvarili finansijski prihod koji je bio planiran te godine u budžetu kroz prodaju nefinansijske imovine, i taj cilj je ostvaren. Tako da sam ubijeđen da mogu reći da ti ciljevi koji su bili glavni pokretač ovakvih odluka su u najvećem broju slučajeva ispunjeni. Zemlja se prodavala, kao što sam rekao, iz prvog razloga je bio zato što su nasljeđeni dugovi, a drugo je naravno zato što je Budva turistička destinacija i prodavali su se lokaliteti gdje je bilo planirano da se grade turistički kapaciteti ili hoteli ili vile, da bi se moglo, da bi se razvijala turistička privreda, zapošljavala što više broj radnika i na taj način Budva razvijala kao turistička destinacija. Da li se to dogodilo na lokacijama koje je prodala opština Budva? Pa na nekima vjerovatno jeste, na nekima nije. Nisam u... Na najvećim placevima u toku mandata, dok ste, dakle, vi bili u opštini Budva, najvećim placevima koji su prodati, da li se nešto izgradilo? Pa... nije se izgradilo na onom placu, ako konkretno mislite nekom, na Bečićima koje je prodato, ili na Ureževićem Bijelom ratu, ili na Smokvici, Smokom Vijecu, kako ga mi zovemo dolje u Budvi, nije, ali je planskom dokumentacijom došlo se do toga da se omogućilo investitorima rekonstrukcija hotela, dogradnje ili tako dalje. Prodaju placeva opštinske vlasti građanima su pravdale kroz obećanja da će na njima biti izgrađeni hoteli, da će vlasnici investirati stotine miliona eura i doprinijeti razvoju turizma. Tako je bilo i u slučaju pojedinačno najveće prodaje zemljišta na lokaciji Trsteno u Kotoru, na kojoj do danas ništa nije izgrađeno. Ista situacija je i sa zemljištem na brojnim lokacijama koje je prodala opština Budva u Pečićima, Reževićima, Kuljačama, na Crvenoj Glavici, Košljunu i na Prijevoru iznad plaže Jaz. Konkretno za parcele koje su prodate u tom periodu najvećeg buma od 2006. 2008. 2009. Koliko je njih izgrađeno, tih najvećih prodaja? Nije bilo mnogo, morate se sjetiti. Ne, sjećam se ja, nema što tu da se krije, to je vidljivo. Znači, na parcelama koje su prodate nije izgrađeno. Zašto su onda one prodate?
Koja je svrha toga? Pa rekao sam prvi razlog, drugi razlog je da se naravno grade hoteli, da se razvija turistička, a zašto nisu prodali, to treba vjerojatno pitati same investitore. Dakle, vi ste prodali tu zemlju da biste se vadili iz tih nekih, da tako kažemo, dugova koje ste sami napravili. Ne mislim konkretno vi, ali vlast u Budu. Nakon toga usvojili detaljni plan prostora i sigurno da ta zemlja sad vrijedi više. Ta zemlja danas vrijedi više, a vrijedit će više tek kad investitor krene da gradi. I iz tog razloga zaista mi smo se opredijelili da vratimo dugove opštine Budva. To je dakle obaveza. Umjesto da zemlju prodaju po najvećoj mogućoj cijeni, lokalni funkcioneri u Budvi, ali i u mnogim drugim opštinama, koristili su različite načine da izađu u susret povlašćenim biznismenima i da sve to bude zakonito, a da u isto vrijeme cijena zemlje bude daleko niža od tržišne. Kako je pokazalo naše istraživanje, za to je najčešće korišćen mehanizam licitacije. Da bi se biznismenu na licitaciji prodala opštinska zemlja po cijeni nižoj od realne, a da istovremeno to izgleda zakonito, napravljena je mapa od 6 koraka. Zainteresovani biznismen obraća se opštini sa željom da kupi neki plac koji pripada svim građanima. Potom opštinske vlasti donose odluku o prodaji i to u trenutku kad je taj plac predviđen za javno zelenilo, industrijsku ili servisnu zonu. Prije prodaje, plac procjenjuje komisija uprave za nekretnine da bi odredila početnu cijenu. Tada počinje prava igra, jer komisija procjenjuje zemlju na kojoj ništa ne može da se gradi, pa je zato cijena veoma niska. Nakon toga, objavljuje se oglas za prodaju, i to samo na sajtu opštine ili na jednoj strani nekog štampanog lista. Takav oglas praktično je nevidljiv za veliki broj investitora, pogotovo iz inostranstva. Zakonski minimum je ispunjen, ali ne javni interes da se pojavi što veći broj zainteresovanih i da se zemlja proda po najvećoj mogućoj cijeni. Na licitaciji učestvuje samo firma biznismena s početka priče, koji se opštini obratio sa željom da kupi neurbanizovan plac. Ostali učesnici, ako ih ima, po pravilu su pojedinci ili firme čija je uloga samo da budu prisutni, bez stvarne namjere da kupe zemlju. Pošto stvarnog nadmetanja nema, početna cijena bude i završna, ili je simbolično uvećana za 5-10%. Nakon prodaje, lokalna vlast usvaja ili mijenja detaljni urbanistički plan po želji investitora, glasovima većine odbornika u lokalnoj skupštini, da bi novom vlasniku omogućila da gradi stanove, vile ili hotel. Zbog promjene ili usvajanja detaljnog plana, vrijednost placa automatski poraste za nekoliko puta. Prilikom prodaje zemljišta na lokaciji Trsteno, ali i brojnih prodaja državnih placeva u Budvi, vrijednih po nekoliko miliona eura, opštinske vlasti su oglase objavljivale na posljednjim stranama crnogorskih štampanih listova, na sajtu lokalne uprave ili komisije za javne nabavke, što samo pokazuje koliko su vodili računa o tome da bude što više zainteresovanih i da se tako postigne najbolja cijena. Sve to ukazuje na sumnju da je zapravo sve unaprijed dogovoreno, a da se oglas pojavio samo formalno, zbog poštovanja procedure. Čemu onda služe te licitacije? Zašto se to radi? Zašto se taj proces provodi? Ako se uvijek zna pobjednik, makar u ovim slučajevima, svim kojima smo se mi bavili pobjednike... A vi ne znate pobjednika unaprijed. Šta je bitno? Bitno je da je javnosti dostupna informacija da će to zemljište biti... U pobjedi na jednoj strani jedan dan. Zemljište od 34.000 kvadrata, recimo. Je li to javnosti dostupna informacija ili na sajtu opštine? A kako mislite da je bolji vid? A valjda malo, ako je zemljište koje vrijedi više miliona eura, da se reklamira recimo na jednoj strani u pobjedi i onim posljednjim stranama javni poziv, prodaja zemljišta od nekoliko miliona i to će sada vide neki ozbiljni investitor, jel? Pa dobro, slažem se, ali ne znam šta je bolji put. Pa malo mislim, više uložiti recimo u marketing, pa dobro, i to je dobra sugestija. Pa je to sad nešto što ja kažem, ali, to neka pazite, sugestija koju niko drugi nije mogao smisliti? Ne, ali imajte u vidu sljedeće, znači, dakle, postoje određeni preduslovi, a to je recimo kada govorim o opštinama, one su dužne da usvoje plan, recimo, kako se to zvalo, privođenja namjeni ili plan
nekih raspolaganja, državnom imovinom i tako dalje. I to je posebno dobro funkcionisalo, čini mi se, nakon usvajanja novog zakona. Prvo, gdje ste objavili oglas da se ta zemlja prodaje? Možda se sjetite, otprilike. Se sjetiti, sigurno je bio objavljen u jednom dnevnom listu i na web sajtu opštine Budva, to je onaj minimum koji... Da, i taj minimum je ispunjen. Dakle, vi prodajete imovinu svih građana, imate odgovornost, imovina svih građana, vi ste jednom prodali, ona sad zauvijek pripada nekome. Vi je prodajete ispunjavajući minimum, recimo, marketinga za jednu toliko vrijednu parcelu. Nije vam možda bilo u interesu da objavite taj oglas u nekim međunarodnim glasilima ili da privučete investitora, da se to malo duže reklamira, da neka agencija možda tu profesionalno obavi posao? Vrlo rijetko će neko direktno se javiti iz inostranstva, da pri tome nema nekog partnera ili neku agentsku, brokersku kuću u samoj Crnoj Gori da to uradi. I posle toga također opština Budva ima određene sporazume sa nekim medijskim glasilima kroz koje objavljuje sva svoja potrebna oglašavanja, reklamiranja. I to je jednostavno praksa da je dovoljno da se na jedan takav način... Dovoljno ako se zna unaprijed kupac, ili tako? Mislim da se ovdje nije znao unaprijed kupac. Koliko je realno da ti ozbiljni međunarodni investitori čitaju dnevnu štampu u Crnoj Gori ili službeni list? Ma, vi ste sami dali odgovor, znači da neko sa strane, iz inostranstva, pročita naš službeni list ili dnevne novine na našem jeziku, apsolutno je nikakva, da kažem, šansa. Procjene početne cijene državnih placeva, prodatih nakon gotovo nevidljivih oglasa, na licitacijama bez stvarnog nadmetanja, bile su konačne ili uvećane za najviše 10%. Takve procjene radile su komisije uprave za nekretnine, odnosno katastra, po pravilima koja nijesu u skladu sa međunarodnim standardima, što priznaju i sami procjenitelji. Kako nezavisni, tako i Dragan Kovačević, direktor uprave za nekretnine koja je zadužena za procjene državne zemlje. Kovačević je bio član i predsjednik brojnih komisija koje su radile procjene za zemlju, koje su prodavale opštine, i to u slučajevima koje je istraživala naša redakcija, Trsteno u Kotoru i Krstac u Budvi. Naše komisije su radile po metodologiji koju je usvojila vlada, a ta metodologija je isključivo korišćena za potrebe restitucije. I oporezivanja. I oporezivanja, jeste, tako je. Metodologija, neko moje skromno mišljenje, nije baš najbolja, jer ne pokazuje neke rezultate koje bi trebalo da trenutno daje tržište. Zbog loših propisa, procjeniteljima je praktično prepušteno da slobodnom voljom određuju početnu cijenu. Zbog čega se dešavalo da ista komisija, plac na prijevoru iznad jaza, 2008. kada je prodavala opština, procijeni po 45 eura po metru kvadratnom. A godinu i po kasnije, kada je opština praktično otkupljivala taj isti plac, procijeni na 115 eura po metru kvadratnom. Postoji nedvosmisleno, prema vašem mišljenju, neki prostor za manipulacije u okviru zakonskih rješenja koja se primjenjuju konkretno za procjene? Da, jer zakonska rješenja uopšte ne pokrivaju svu oblast procjene nekretnina. Ja mislim da procjenu tržišne vrijednosti nekretnina treba raditi po međunarodnim standardima dok ne donesemo nacionalne standarde. Svako druga vrsta procjene nekretnina drugačijim pristupima, ja smatram da je nekompetentna i nerelevantna sa stanovišta onoga što svjetska, da kažem, javnost poznaje kao tržišnu vrijednost. Prema našem istraživanju, dešavalo se u većem broju slučajeva da opština, uz saglasnost vlade, odluči da proda zemljište na kojem urbanistički parametri predviđaju da je ta lokacija park, pašnjak ili šuma. Kao takva, parcela nema veliku vrijednost, jer u trenutku prodaje nije predviđena gradnja bilo čega. Međutim, kako je pokazalo naše istraživanje, kada neki biznismen kupi takvu parcelu, poslije nekoliko mjeseci pokreće se procedura za usvajanje ili izmjenu plana baš za tu zemlju. Odluku da se mijenja ili usvaja plan donosi Skupština opštine, koja je prodala zemlju bez plana, i to najčešće na inicijativu investitora. Na prijedlog predsjednika opštine, ta odluka ulazi u proceduru za glasanje u lokalnom parlamentu i najčešće dobija podršku odbornika iz vlasti,
ali i iz opozicije. Prije tog glasanja, opština za izmjenu ili usvajanje urbanističkog plana dobija i saglasnost Ministarstva za uređenje prostora. Zašto opštine prodaju neurbanizovano zemljište, ako više vrijedi urbanizovano zemljište? To ipak je pitanje koje morate postaviti. Pa evo, vi ste ministar, opet ministarstvo znači koje je davalo saglasnosti, konkretno u nekim slučajevima i vi, Predrag Sekulić, kad je to bio njegov resor, u trenucima kad recimo neko neurbanizovano zemljište, nakon što je prodato na javnoj licitaciji ili kako već izmjenom plana, postane urbanizovano građevinsko zemljište. Slažem se da... Je li to dobra politika? Znači, dobra je politika da planiranje uparite sa poreskim sistemom. Neko ko nije spreman da valorizuje određene prostore, treba stvoriti uslove da to može da bude kasnije neurbanizovano ili zelena površina. Tek nakon izmjene ili usvajanja detaljnog urbanističkog plana, koji omogućava izgradnju objekata, postiže se prava vrijednost zemljišta, a trebalo je raditi potpuno drugačije. Da opština prvo usvoji detaljni plan, pa onda proda zemlju. Tako, ako me konkretno pita da li je vrednija zelena površina ili detaljni plan, sigurno da je vrednija ona zemlja koja je pokrivena planskom dokumentacijom. Dobro. Tu je onda to što mi je zanimljivo, vi to kažete i može se tumačiti da je opština, prodajući neurbanizovano zemlju, radila protiv sebe. Pa ne znam da li uradila protiv sebe. Protiv interesa građana koje zastupa, koje plaća. Jer je mogla da je proda po većoj cijeni. Znate kako, opština može da proda ako vam Ministarstvo financija odobri prode. To tek od 2009. Ok, verovatno 2009. To 2009. godine nije bilo potrebna saglasnost. A taj djede, on sam nisam znao, jer zato što to obavlja pravna služba i služba gradonačelnika i tako dalje. Tako da zaista ne znam taj dio od kojih nadležnost treba dobiti, odnosno ministarstva da li je trebalo dobiti ili ne. Ali da li je oštećena ili ne, ne znam zaista potrebu i motiv prodaje u tom momentu. Tako da, eto, to je moj... Ne znam kako sam pomogao. U nekim slučajevima, kao što je Trsteno, opština Kotor je pola miliona kvadrata zemljišta prodala po cijeni od 9 eura bez urbanističkog plana, da bi nakon toga usvojila detaljni urbanistički plan, zbog čega je vrijednost zemljišta prema zvaničnim procjenama nakon samo dvije godine porasla najmanje 5 puta. Imate svoj plac, možete da ga urbanizujete. U vašim je rukama mehanizam da usvojite detaljni plan i postignete veću cijenu. Da li biste ga prije prodali kao takvog ili biste ga prodali bez urbanističkog plana i da ne možete da postignete toliko veliku cijenu? A recimo, taj plac vam je ostao od djeda ili od oca ili tako. Znači, prvo sam rekao, ako bi bio kupac, nikad ne bi kupio neurbanizovani plac. Kao prodavac, to vas pitam. A kao prodavac, ako bi neko ponudio dobru cijenu, ja bi ga ponudio zavisno od trenutka i vremena kada mi trebaju određena financijska sredstva. Ali da imate taj mehanizam da ga urbanizujete i da možete da postignete veću cijenu? Ako bi mogao da postigne veću cijenu, prirodno je da bih sačekao. Drugi princip mehanizma opštinskih prodaja zemljišta naziva se neposredna pogodba, što znači da se zemlja prodaje bez javne licitacije, direktnim dogovorom vlasti i kupca po cijeni koja je najčešće niža od tržišne. Kako je pokazalo naše istraživanje, ovaj mehanizam je još podložniji korupciji od prethodnog, jer se sve dešava skriveno od javnosti, bez znanja građana, bez licitacije i procedura je zatrpana i prikrivena brojnim stručnim terminima i obrazloženjima. A zapravo sve je to samo pokriće za posao sa ciljem da neki biznismen po što nižoj cijeni dobije državnu zemlju. Čitav posao započinje i završava lokalna vlast, i to uz saglasnost Ministarstva za uređenje prostora. Biznismen kupuje plac od opštine i na njemu ima pravo da gradi stambenu zgradu sa 3 sprata. Nakon kupovine, apetiti investitora rastu, kao što je rasla i potražnja za stanovima na tržištu, pogotovo na primorju. Tako da, umjesto 3 sprata, želi da gradi zgradu od 9 spratova, sa većim brojem stanova koje će prodati i zaraditi mnogo više. Po želji investitora, lokalna vlast mijenja urbanistički plan i umjesto 3, investitor može da gradi 9 spratova. U nekim slučajevima to nije moguće, jer je plac investitora previše mali i objekat od 9 spratova jednostavno ne može da bude na tom prostoru. Zato se plan mijenja na poseban način. Projektni biro koji angažuje opština
ucrtava novu urbanističku parcelu, koja je mnogo veća od one koju je investitor kupio na početku priče. Ta urbanistička parcela, sa objektom od 9 spratova, više ne sadrži samo zemljište koje investitor ranije kupio, već je dodato novo zemljište, susjedno, koje pripada opštini i na kojem je do promjene plana najčešće bio park, put, parking, trotoari i ostale javne površine. U toj situaciji, prema zakonu, opština je dužna da omogući investitoru da od nje kupi zemlju bez oglasa i javne licitacije, neposrednom pogodbom, kako bi kompletirao urbanističku parcelu i mogao da gradi zgradu od 9 spratova. Bez oglasa i javnog nadmetanja, opštinska vlast prodaje investitoru dodatne kvadrate placa po cijeni koju praktično slobodnom voljom može da odredi komisija katastra, gradonačelnik i odbornici u Skupštini opštine. Jedan od ekstremnijih primjera za neposrednu pogodbu je slučaj zemljišta na starom aerodromu u Podgorici, koji ćemo detaljno predstaviti u jednoj od narednih emisija. Kompanija Carine na starom aerodromu imala je plac od 3000 kvadrata. Opštinska vlast izmijenila je plan i placu Carina od 3000 dodala još 15.000 kvadrata opštinske zemlje, koji su prodati neposrednom pogodbom. Recite mi ovako, da ste vi privatni vlasnik neke parcele od 15.000 kvadrata. Da. I da neko pored vas ima 3.000 kvadrata. Da. Da li biste vi prihvatili da taj neko sa 3.000 kvadrata kompletira vašu parcelu i uzme vaših 15.000 kvadrata, ili bi to valjda obratno trebalo da se radi? Pa vidite, u svakom slučaju, da smo privatnici bili ja i vi, da je bilo vaše 15.000, bi išli vjerojatno drugi dogovor. Odnosno, ili bi ulazili u zajedničku gradnju i to, ali zaista ja nisam još čuo da negdje opština oduzima zemljište da bi ona gradila. Drugi dio velikog mehanizma po kojem su biznismeni po cijenama nižim od tržišne kupovali državnu zemlju, primijenjen je u procesu privatizacije. Na taj način, umjesto oporavka privrede, privatizacija bivših društvenih preduzeća, u slučajevima koje je istražila naša redakcija, pretvorila se u kupoprodaju nekretnina. Šta je suština bila privatizacije? Da se pokuša povećati nivo ekonomske efikasnosti upotrebe resursa. A pretvorilo se, recimo, u kupoprodaju nekretnina? Pa pretvorilo se, nažalost, jednim dijelom kupoprodaju nekretnina, ali to može da bude... I niko za to nije odgovoran, jel? Ne, ali pazite, to može da se tumači isto tako i kao rezultat krajnje neprilagođene strukture crnogorske ekonomije, koja nije mogla da trpi tranzicione probleme. Dakle, možda bi mogli i pozitivne primjere da ističemo, ne samo negativne. Bilo je situacija... Ovo je emisija koja se bavi samo zloupotrebama. Zato kažem. Znači, ima i pozitivnih primjera. Ima primjera u kojim u nekom od ovih slučajeva, kao rezultat te neke transakcije, ste imali onda povećanje zaposlenosti, povećanje investicija, veći porez koji je država naplatila i tako dalje. Meni je sad pitanje, da li je bolje da je ostala tamo prazna fabrika Marko Radović, ili je bolje što imamo Deltu? Ja mislim da će 99% građana kaže bolje što imamo Deltu i što imamo onaj cijeli stambeni kvart i tako dalje, sa ambicijom valjda da industrijsku zonu izmislimo u ovaj grad. Na kraju to rade svi... Zašto se to prvo nije uradilo, pa onda prodalo zemljište? Zašto me ne pitate sada to? Ne znam. Dobro. Nisam bio u poziciji ljudi koji su u tom smislu odlučili. Društvena preduzeća u socijalizmu izgrađena su od novca svih građana na zemljištu koje je bilo društvena svojina. Kako su se sistemi i vremena mijenjali, gradovi su rasli i u njima se gradilo sve više objekata. Pa su se odjednom fabrike i firme na periferiji našle u sred naselja i zemlja na kojoj su bile izgrađene dobila je ogromnu vrijednost. U očima biznismena, preduzeća na izdisaju postala su atraktivni placevi, koje mogu da dobiju kroz privatizaciju po mnogo nižim cijenama nego što bi ih platili na slobodnom tržištu nekretnina. Tako im je i u ovom slučaju državna, a zatim i lokalna vlast, ponovo izašla u susret. Sve na račun budžeta i imovine svih građana. Zašto država nije prodala plac koji je mnogo više vrijedio nego preduzeće koje... Pa čekajte, vi sad vraćate i imamo priču o privatizaciji, odnosno prodaji akcije preduzeća, sad pričate o prodaji zemljišta. Pa kako ne može se to tako... Kako ne može? Ako neko kupi preduzeće, znači on dobije i to zemljište, je li tako? Pa dobio je preduzeće, izmirio je, ne znam,
obaveze prema radnicima, ta djelatnost nije imala perspektivu i naravno ako su promijenili uslovi, planska dokumentacija i nešto što je stvorilo pretpostavke da se to valorizira na drugi način, to je taj primjer. Ja. Ali ako stavimo sve to ovako, izmjerimo i vidimo da je neko tu baš dosta zaradio, tome se radi, da je država nešto jeftino prodala. Pa neko prodala. Je negdje zaradio, neko je mnogo izgubio nekim drugim poslovima i to vam je tako. Ali država, ovdje gubi poslovima. Država, konkretno. Država, ne vjerujem da je država izgubila za to što je napravljeno, mislim da je to dobro napravljeno za državu. Ali moramo se opet vratiti na suštinu problema. Dakle, mi smo prodavali akcije preduzeća. Dakle, tada nismo mogli da govorimo o prodaji zemljišta ili, ne znam, rušenju čitavog tog kompleksa i... Zašto? Ako ste znali da fabrika... A što sa radnicima radi? A što se kasnije dogodilo s radnicima? Radnici su dobili otpremnije, no što je i pripadalo, naravno. U slučaju kada je zemljište otuđivano kroz privatizaciju, sve se dešavalo na dva načina. Biznismen kupi akcije preduzeća na berzi, bez ikakve obaveze da nastavi proizvodnju, da dodatno investira i održi djelatnost. Akcije na berzi plati po cijeni koja je bila i do 98% niža od zvaničnih procjena vrijednosti jer se radilo o posrnulim društvenim firmama. Umjesto oporavka, novi vlasnik dodatno uništava preduzeće, proizvodnja prestaje, radnici ostaju bez plata, a objekte ruši do temelja da bi se dobila građevinska parcela. Prema drugom modelu, biznismeni su većinski udio u bivšim društvenim preduzećima od države kupovali na tenderima, po veoma niskim cijenama, ali sa obavezama da ulože u preduzeće. Tako su obavezne investicije najčešće bili po nekoliko puta veće od cijene po kojoj država prodaje firmu, čime je vlast pravdala odluku da preduzeće proda veoma jeftino. Međutim, u slučajevima koje je istražila naša redakcija, dešavalo se da biznismeni probijaju rokove, ne investiraju u firme, a država, iako to može, ne raskida ugovore. U tim slučajevima potpisuju se aneksi ugovora, čak i po nekoliko puta, čime se obaveze investitora odlažu do daljnjeg, praktično bez ikakvog preciznog roka. Da bi se posao završio, u igru ulazi opštinska vlast, koja, po želji investitora, mijenja urbanistički plan. Izmjenom plana, umjesto industrijske zone, zemljište bivše fabrike postaje građevinski plac i na njemu novi vlasnik može da gradi stanove, shopping mall ili hotel. Nakon toga, zemljište postaje i do 10 puta vrijednije nego što su koštale akcije preduzeća na berzi. Najdrastičnije primjere mehanizma privatizacije preduzeća samo radi vrijednih nekretnina nalazimo u Podgorici i primorskim gradovima. Podgorica. Vlasnik kompanija Čelebić i CMC Tomislav Čelebić na berzi je kupio akcije bivše fabrike namještaja Inis Marko Radović i dobio plac od 40.000 metara kvadratnih, na kojem je izgrađen shopping mall Delta City. Lokalna vlast u opštini Podgorica za Čelebića je industrijsku zonu izmjenama plana pretvorila u građevinsko zemljište. Umjesto fabrike namještaja, ucrtan je shopping mall, koji je Čelebić izgradio i preprodao Miroslavu Miškoviću. Uz sve to, opština je Čelebića oslobodila plaćanja komunalija u iznosu od preko 2 miliona eura. Budva. Kupujući Jadranski sajam u Budvi, Atlas grupa Duška Kneževića dobila je plac od 22.000 kvadrata u srcu grada, na granici sa plažom i na njemu će, nakon izmjena urbanističkog plana Budve, moći da gradi hotel i stanove za tržište. Zemlja danas vrijedi oko 20 miliona eura, a Knežević je većinski paket akcija sajma 98. platio oko 3,5 miliona maraka. Perast. Budvanski biznismen Branko Ćupić, vlasnik firme Imobilija, Citadele u starom gradu Budva, hotela Belvi Ibero Star u Bečićima, kroz privatizaciju preduzeća Jadran Perast za 5 miliona eura dobio je 6.000 kvadrata zemlje i 7.000 kvadrata objekata. Među kojima je i Palata Smekija, velike kulturno-istorijske vrijednosti. Herceg Novi. Bivši trgovac i poljoprivrednik, danas biznismen i ugostitelj, Čedomir Popović, vlasnik Carina, kupovinom akcija turističkog preduzeća Južni Jadran, postao je vlasnik 100.000 kvadrata zemlje,
i objekata na samoj obali mora duž Hercegnovske rivijere, koji danas vrijede najmanje 22 miliona eura. 30% akcija Južnog Jadrana platio je oko 120 hiljada eura, a kasnije je dokupljivao akcije od radnika i fondova po sličnoj cijeni, pri čemu ispada da je čitavu imovinu kupio za pola miliona eura. Popović je prošle godine prodao za 12 miliona eura kompleks Lazaret u Meljinama, što je samo petina ukupne imovine preduzeća. Dok je država omogućila biznismenima da na berzi kupujući akcije propalih firmi po cijenama koje su i do 10 puta niže od zvaničnih procjena, dobiju građevinske parcele. Upravo ta zemlja bivših društvenih preduzeća je pod sporovima za restituciju, jer je oduzeta ranijim vlasnicima u komunizmu bez pravične nadoknade. Prema pravilima novog sistema i novim zakonima, oni imaju pravo da im zemlja bude vraćena u prirodnom obliku ili da za to dobiju novac. Državna vlast je godinama odlagala primjenu restitucije, upravo da bi novoj biznis eliti omogućila da se kroz privatizaciju, po cijenama nižim od realnih, dokopaju vrijednog zemljišta, a da ranije vlasnike obeštete građani Crne Gore novcem iz budžeta. Pa obećavano je da će restitucija biti ta koja će te nepravde ispraviti. Međutim, mi smo došli do jedne još veće nepravde nego što je bila onda u ono vrijeme kad je izuzeto. Jer jednostavno ni sada nije vraćeno, nego je prodato drugoj firmi koja još uvijek ne ispunjava zakonsku uslugu da drži to zemljište jer ne privodi namjeni. Nema sredstava da privede namjeni, a praktično ušlo u privatizaciju tog zemljišta. A to je sve rađeno u čijem interesu? U interesu onih koji su imali interesa da te firme privatizuju i da budu te firme njihove. U suštini nije problem privatizacije, nego je problem da dođu do nepokretne imovine koje imaju te firme. Dakle, firme kao firme same ne valjaju ništa. Firme valjaju mjesto na kojem se nalaze i ono će im donijeti ekstra profit koji oni misle da stave u svoj džep, ništa drugo. Iako svoje odluke o prodaji državne zemlje na način koji je prema našem istraživanju budžete potencijalno oštetio za desetine miliona eura, pravdaju podsticanjem razvoja turizma, privrede, naplatom poreza na promet i vraćanjem dugova, lokalne i državne funkcionere zajedno demantuju posljedice. Više od 90% opštinskih placeva koji su prodati po ovim mehanizmima do danas nisu izgrađeni, pa su i pored usvajanja planova ostali ledina, ali u rukama desetak moćnih biznismena. Lokalni budžeti, poput Budve, nakon rasprodaje imovine svih građana, imaju još veće dugove nego kad su započeli prodaju. Umjesto razvoja turizma, to jest izgradnje hotela od kojih država i svi građani imaju koristi, na placevima koje su prodavale opštine i država, planirani su, a ponegdje i izgrađeni stanovi i luksuzne vile za tržište, od kojih građani i privreda gotovo da nemaju koristi. Investicione obaveze iz kupoprodajnih ugovora biznismeni u velikom broju slučajeva nisu ispunili, a država, iako je mogla, nije raskinula ugovore. Najveći dužnici državi i opštinama upravo su biznismeni koji su pokupovali državno zemljište po najnižim cijenama. Kako su funkcioneri prodavali državnu zemlju u Crnoj Gori, vidjet ćete kroz neke od najdrastičnijih primjera koje smo istražili u Podgorici i primorskim gradovima u narednim emisijama serijala Obećana zemlja.